Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ministra inostranih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića, sa kojim je razgovarao o jačanju sveukupne saradnje dveju zemalja, evropskom putu regiona i drugim aktuelnim pitanjima. Srbija je dosledna politici očuvanja mira i stabilnosti u regionu i poštovanja međunarodnog prava i u tom smislu naša zemlja poštuje integritet Bosne i Hercegovine i Republike Srpske unutar BiH, kao i svaki dogovor dva entiteta i tri konstitutivna naroda u okvirima postavljenim Dejtonskim mirovnim sporazumom, saopštio je Vučić. Sagovornici su se saglasili da u tom kontekstu realizacija zajedničkih infrastrukturnih projekata, među kojima je trenutno svakako najvažniji izgradnja autoputa Beograd-Sarajevo, daje dodatni impuls snažnom jačanju ekonomske saradnje, ali i boljem povezivanju, navedeno je u saopštenju. Konaković se sastao i sa predsjednicom Vlade Srbije Anom Brnabić. Rekao je da je dogovoreno da se u narednom periodu razmotri mogućnost održavanja zajedničke sednice Saveta ministara BiH i Vlade Srbije.